Maksimalna maloprodajna cijena bijelog hljeba težine 600 grama proizvedenog od brašna tip 500 bit će marku 90, utvrdila je na današnjoj sjednici Vlada Republike Srpske. Hljeb će se moći prodavati i po nižoj, ali nikako po višoj cijeni od utvrđene, poručuju iz vlade. Prateći provedbu ove uredbe će raditi inspektorat Republike Srpske i propisane su kazne u skladu sa zakonom. Ono što je jako važno reći, to je vjerovatno jedno od pitanja koje možemo očekivati od svih vas, je kako ćemo mi kontrolisati, da li ćemo pekara raditi, promovisati i praviti tu vrstu hljeba. Zakonski nismo mogli, moja ideja je kada smo krenuli praviti ovu uredbu bila da se ograniči i minimalna proizvodnja ove vrste hljeba, nažalost zakonski to nije moguće. Šulić smatra da je nelogično da razlika u cijeni hljeba u gradovima Srpske iznosi i do marku. Oni prave određene razlike, pa oni pravdaju da su njihova pakovanja dosta skuplja, da su plate, prevoz, svi oni ostali troškovi dosta veći tu i da zbog toga oni imaju tu razliku u cijeni hljeba koja proizilazi da je faktički u jednom dijelu Republike Srpske i marku 70 ili marku 65, a u drugom dvije marke i 55 i tu je onda faktički razlika da je za isti proizvod možete u jednom dijelu Republike Srpske izvojiti skoro marku manje nego u drugom dijelu Republike Srpske. Vlada je razmotrila i informaciju o obavezama koje BiH i Republika Srpska imaju iz procesa pridruživanja Evropskoj uniji.